Ćao, pozdrav iz Sunčane Srebrenice. U nastavku pogledajte šta vam novo donosimo u ovom izdanju videožurnala. Na jezeru Peručac održava se kamp mira u kom učestvuju mladi iz cijele Bosne i Hercegovine, a kamp je posjetio NBA košarkaš Mirza Teletović. Nezavisna teatarska trupa Nevi Teatar iz Banja Luke gostovala je u Narodnoj biblioteci u Bratuncu. Škola fudbala za djevojčice i djevojke u Srebrenici. Ako budete ikad svraćali u Srebrenicu, nemojte propustiti da probate najbolji burek u gradu kod Čikaomera. Mi smo posjetili danas Čikaomera i on nam je otkrio neke tajne njegovog kulinarstva. I šta vi sad? Je li to neka tajna? Kako se to tijesto? Tijesto. Soli, vode i brašna, ništa više. I uradim ga fino i... A ti? Meso, luk, crni, bibera, ništa drugo. Ovo ti je najbitnije, ja. Uplati zraka, evo, znam, da, ja. Zraka? A ja ovo zraku unutra, vidim, evo, ja. Ja, i dobijaš, evo. Ja. Evo Čikaomere, došli smo u vašu radnju, stvarno prelijepo, a vidim ovdje i neke slike, mnogi su ljudi poznati, prošli. 50-godišnji je rad za vas, možete nam reći malo nešto više? Pa ovako, ja radim ovaj posao od 58. s tim što sam u Zvorniku bio do 66. 66. sam otvorio samostalnu radnju, a s čim bez alkohola, samo kuhana jela i bureke. Čikaomere, evo, ko je vas naučio ovim tehnikama pravljenja pite? Znate šta sam radio u gostinskom prezeću u Zvorniku, s tim što sam išao u gostinsku školu i završio u gostinsku školu i to mi je profesija. Da li se ova naša tradicionalna kuhinja i naša tradicionalna bosanska kuhinja izgubila i da li smo mi počeli da izvoljevamo? Evo, vi baš radite 60 godina, možete nam reći nešto više o tome? Što se tiče toga, dosta se gubi, jer naša je kuhinja poznata kao dobra kuhinja, ukusna hrana i ja vidim po mojim gostima koji dolaze iz stranci, i Španci, Italijani, i Englezi, i Holanđani, svi, oni su prezadovoljni sa našom kuhinjom. Reci nam, Čikaomere, koje sve specijalitete, izuzev dakle bureka, koji je stvarno zaista sjajan, imate u svoj radnji? Imam svaki dan po 7-8 vrsta ima jela. Imam sarmu, imam japrak, imam škimbiće, zimi pravim i pače. Onda imam kuhanu, teletinu pečem svakako, piletinu, imam i roštilj, ćevape, pileći filet, tako da to forsiram više. A zar ne mislite da, recimo sad smo pričali o ovim novokomponovanim kuharima koji su stalno prisutni na televiziji pa raznorazni recepti, ne mislite li da možda se ta neka kulinarska vještina vraća, uzma se ono tradicionalno i samo se preoblikuje, u stvari ostaje isto? Ili... Pa, u stvari sve to tako isto, jer dobar kuhar mora poznavati ne jednu vrstu nacionalnog jela, mora poznavati više vrsta i strani i domaći i tako, ali ja forciram najviše bosanska jela. Specijalitet je bosanski, pita je specijalitet bosanski. A šta je to tako posebno? Šta mislite? Pa to je tradicija. Kod nas svaka žena domaćica, koliko je domaćica, ona zna dobru pitu napraviti. Ili nema trepeze bez dobre pite. Evo Čikaomere, još za kraj,
Imate li neku poruku našim gledaocima? Imao bi je poruku mladim pogotovo da idu u te ugostiteljske škole da uče ove naše specijalitete bosanske, da to ne umire, da se to nastavi, jer tradicija je dugo velika i ne kuće te poslove, jer mora živjeti solidno od ovog posla. Ne mora biti svoj inženjer ili ne znam šta. Ja se ne promijenim nikakvog inženjera što se tiče mog posla. Jer to radim već evo 40-50 godina i ja ne znam kako ću ostaviti ovaj posao kad stvarno ga volim. A koji će posao voliti, on mora biti i napredan i dobar. Nezavisna teatarska trupa Neve Teatar iz Banja Luke gostovala je u Narodnoj biblioteci u Bratuncu, gdje je upriličen edukativni program posvećen Danilu Harmsu kao i nekonvencionalnom teatarskom izrazu. Posjetioci su mogli da pogledaju izvođenje predstave Kabare apsurda Slučajevi po Danilu Harmsu. Nezavisna teatarska trupa Nevid Teatar osnovana je 2009. godine. Teatar okuplja glumce širom Bosne i Hercegovine u cilju afirmacije mladih umjetnika te promocije kulture u manjim sredinama. Specifično je to što osim teatra mi izvodimo mnogo i na javnim prostorima, odnosno nije nam nužno potrebna scena za to. Zbog slabe obaviještenosti građana, odziv je bio jako mali. Kako ističu posjetioci, postoji publika koja bi sigurno došla, ali jednostavno ljudi ne znaju šta se dešava u njihovom gradu. Ne znam da li male sredine više ponižavaju sebe ili velike sredine više ponižavaju te male sredine. Nisam siguran šta je od toga tačno. Dakle, u 3 sata sam ja danas saznao da je ova predstava koja je u 7, jel? Malobrojna prisutna publika mogla se kroz predstavu upoznati sa filozofijom apsurda Danila Harmsa. Apsurd je sveprisutan u našim životima, on je prepoznat i zato ga treba mijenjati, ističe glumac Dejan Andrić. Za Harmsa je bitno je što je on začetnik tog evropskog apsurda. Pogledamo u našoj stvarnosti, ovo što nam se dešava je apsurdno. Jer ako je sve toliko javno i svi znamo što se dešava, da sad ne govorimo, malo ćemo otići naravno i pozorište i zadire u sve te teme i u socijalni status i tako. Ako je sve potpuno javno prikazano što se dešava i ako svi ljudi znaju što se dešava, kako je moguće da se to i dalje dešava? Tako da mi zaista živimo mi živimo u apsurdu. I ljudi kada dođu da gledaju recimo apsurd, kada pitaju šta je to, a ne znam da li su svjesni da žive u apsurdu, jer zašto se ništa ne promijeni ako se već zna? To je beketovski potpuno. Dok je pozorišta, bit će i kulture. I volio bi da ljudi, da svi zajedno, kogod želi, da nekako po toj pozorišnoj kulturi koja je stvarno zaslužena, samo pozorišne kulture, da je vratimo dostojanstvo. Prosto, i ne samo ovdje kod nas, nego i u regionu, vidimo da je sve manje i manje financija za kulturu. Šta je u stvari konačni cilj svega toga? Mislim, ne postoji, ali jednostavno ne može se kultura ugušiti, ne može se prosto... Ljudi su jači od tog svega. Nevi Teatar iz Banja Luke nastavlja svoju turneju po Bosni i Hercegovini. U planu je obilazak još 5 gradova širom države. Evo, ja znam žonglirati, a u nastavku pogledajte prilog o ljetnjoj školi fudbala za djevojke i djevojčice. Ljetnja škola fudbala za djevojke i djevojčice podržana je od Olimpijskog komiteta, ali i od opštine Srebrenica. Bitno je njegovati sportski duh, ističe Ljiljana Stjepanović, trener ekipe djevojčica koje vole fudbal. Tamo sam pisala jedan seminarski rad o fudbalu, uopšte sportu u Srebrenici, o mom životu i fudbalu u mom životu ovdje. I profesor mi je pročitao taj rad i svidio mu se i odlučio je da razgovara sa Olimpijskim komitetom Bosne i Hercegovine, koji je prihvatio ideju njegovu, znači da se održi ljetna škola fudbala za djevojke i djevojčice svih uzrasta u Srebrenici. Opština je to podržala. Na ovaj način pokušavamo da probudimo i uopšte omladinu, nebitno za fudbal, nego uopšte za sport.
Milica Gligić ističe kako u Srebrenici odavno nije bilo sportskih aktivnosti, posebno u ljetnjem periodu kada nema škole. Kako kaže, ovo je super prilika za sve djevojčice jer fudbal ne mora biti samo muški sport. Jako mi se sviđa da su konačno da se nešto dešava u Srebrenici, jer odavno su, na primjer, sve sportske aktivnosti prestale i nema toliko sportskog života u Srebrenici. Tako sam se više iz toga odazvala i svidala mi se ideja da je to za cure. Mislim da je to super i da jednako kao što momci mogu biti dobri u fudbalu, mogu i cure. Iako škola počinje u 10 časova, učesnica ljetnje škole Bojana Vasić ustala je čak u 6 kako slučajno ne bi zakasnila na prvi čas. Igralište joj je blizu, ali kako kaže, ne želi ni jedan trening da propusti. Pa sviđam se što sam došla na fudbal, sa sestrom sam došla i puno mi je drago što ću da igram utakmice i vježbamo ovdje i jako mi je drago što sam došla. Ja sam ustala rano u 6.15 da bi stigla na trening. Danica Maksimović sretna je jer ovakva jedna sportska aktivnost postoji u Srebrenici. Kako kaže, dolazit će redovno na treninge jer preko raspusta ima dosta slobodnog vremena. Ja volim fudbal i sviđa mi se ovo što igram fudbal. Pa ja mislim da ću dolaziti redovno na treninge. Prvo sam pitala roditelje da li mogu da igram fudbal i oni su rekli da mogu. I mi smo se svi dogovorili, moje drugarice, da igramo. Ljetnja škola fudbala trajaće do 31. augusta, a treninzi se održavaju 3 puta sedmično. Predviđeno je da se na kraju škole odigra jedan fudbalski meč pred publikom na kojem će djevojčice pokazati šta su naučile u ljetnjoj školi fudbala. Na jezeru Peručac u Klotjevcu kod Srebrenice održava se kamp mira u kojem zajedno sa djecom iz Srebrenice učestvuju i mladi iz cijele Bosne i Hercegovine. U kampu je bilo posebno uzbudljivo zbog specijalnih posjetitelja. Naime, košarku sa mališanima igrao je reprezentativac Bosne i Hercegovine i košarkaš NBA lige i Brooklyn Netsa Mirza Teletović, dok je direktor USAID misije u Bosni i Hercegovini gospodin David Bart učesnicima kampa i predstavnicima okolnih područnih škola uručio računare. Prvi put sam na kampu, velika mi čast sam upoznao Mirzu Teletovića, jer on je izvrstan košarkaš. Pokazao nam je kako se pravilno šutira na koš. Pa, dobar osjećaj biti sa Mirzom. Ja sam gledao na televiziji kako Mirza obacuje košove, nikad nisam ga upoznao pravo u životu i sada se to desilo. Ovdje smo došli na razne aktivnosti koje su nam rekli da igramo košarke, plivanje i crtanje. Tako. I, kako se kažem, došli smo ovdje da vidimo Mirzu. Uživanje u druženju sa mladima i djecom iz Srebrenice nije krio ni Mirza Teletović. Kaže, ovo je jedini, a ujedno i najljepši način da se gradi bolja budućnost u Bosni i Hercegovini. Volim se družiti sa djecom i nekako mi djeci lakše objasni nego starijim ljudima. Mislim da djeca imaju tu neku iskrenu želju i volju da se druže zajedno i da idu ka nekoj boljoj zajedničkoj budućnosti. Doći na jedan kamp ovako i razgovarati sa djecom nekako i čuti njihove utiske nekako šta se dešava u njihovoj okolini gdje žive, ne znam nija, i razgovarati sa njima i pitati da li je moguće da im se pomogli na neki način. Jer ja znam kako sam ja odrastao i kao što sam malo pre rekao, bilo mi drago uvijek kad neko dođe od naših sportaša. Prije svega ja sam imao tu privilegiju da je u mom gradu živio Hasan Salahmiđić koji bi dođe i igrao kao uličnog fudbala malo sa svojim prijateljima i to i onda sa njim može se razgovara i popriče. Stvarno je bilo jedno prelijepo iskustvo i ja stvarno pokušavam da uzvratim istom mjerom kao što su uzvraćali naši prijašnji sportaši i družice što više sa mladim. Ovom posjetom započinju aktivnosti Mirze Teletovića kao USAID-ovog zastupnika dječjih prava u Bosni i Hercegovini. USAID će nastojati da pruži podršku mladima ne samo iz Srebrenice, već i cijele Bosne i Hercegovine u ostvarivanju njihovih želja i prava, poručio je direktor USAID misije u Bosni i Hercegovini David Bart. Well, it's really a privilege for USAID to be able to. Veoma sam privilegovan i sretan što sam danas ovdje u ovom, što je USAID u stvari
stvari danas ovdje u ovom kampu, međunarodnom kampu mira u Srebrenici. Želimo da prenesemo pozitivne poruke, želimo da kažemo da svako dijete iz Srebrenice, svaka mlada osoba može da bude ono što zaista želi, da bude da slijedi svoje snove. Danas smo ovdje zajedno sa nekim starim prijateljima kao što su predstavnici ekosporta koji pokazuju da i ljudi sa fizičkim nedostacima mogu da rade i da slijede svoje snove. A također smo i sa novim prijateljima kao što je Mirza Teletović, s njim ćemo da jedno duže vrijeme podržavamo dječja prava. Kampovanje na jezeru prate brojne radionice, ali i druženja uz pjesmu i gitaru. Mladima iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine u kampu će se narednih dana pridružiti i prijatelji iz drugih zemalja bivše Jugoslavije. Cilj kampa u stvari promocija Srebrenice kao mjesta koje treba da nastavi da živi i da prošlost koja je bila, naravno, ne trebamo zaboraviti, ali da poruku mira iz Srebrenice trebamo poslati svim ljudima u svijetu da se nikad više nigdje ne bi desilo ovo što se desilo. Što se tiče aktivnosti u kampu, ja sam jako zadovoljna i prezadovoljna. Ovo je već druga grupa ove godine u kojoj imamo, evo danas imamo oko 90 i preko 90 mladih ljudi i djece. Tu je oko 60 mladih ljudi i preko 30 djece iz Srebrenice i okolnih sela, tako da će se oni danas družiti sa našim reprezentativcem Mirzom Teletovićem. Družit će se sa ljudima iz UNICEF-a, iz USAID-a, družit će se sa sportistima, sa roniocima, tako da će imati priliku da provedu jedan lijep dan na jezeru. Mladi treba da se bore kako bi ostvarili svoje snove, istakao je Mirza Teletović. Poručio im je da trebaju biti hrabri na svom životnom putu ako žele da uspiju. Treba da budu uporni, da se bore, da ne obraćaju uopšte pažnju na situaciju koja u Bosni i Hercegovini, naravno svi znamo kakva je, da je malo teška i to sve, ali treba imati strpljenja, što kažu kod nas, treba imati sabura i samo gledati naprijed i truditi se naravno što bolje u svome poslu da bi napravili što bolji naravno rezultat. I da se bore naravno, ne odustajati nikad. Ja nisam odustao i mnogi naši sportaši koji su danas jedni od najboljih sportaša u Europi i u svijetu nisu odustali, tako da oni ne odustaju i da se naravno nadaju uvijek najboljim i bit će dobro. Otkako je osnovan 2011. godine, Međunarodni kamp mira u Srebrenici posjetilo je više od 500 mladih iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i susjednih država. Međunarodni mirovni kamp pomaže stvaranju novih prijateljstava i uspostavljanju veza među mladim ljudima, te gradi mostove između različitih etničkih i vjerskih grupa, poručeno je sa jezera Perućac nadomak Srebrenice. Dragi naši, to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje video žurnala. Do sljedećeg gledanja, pozdrav iz Srebrenice.